Dobar dan, moje ime je Sandra Vukoja, ja sam profesionalna pripovjedačica bajki i priča i za velike i za male, što znači da je to moje zanimanje koje radim 24 sata, znači 8 sati, odnosno sam pripovjedačica, putujem po školama, vrtićima, festivalima, surađujem s kulturnim ustanovama, muzejima i evo, nalazimo se trenutno u Muzeju Brodskog Posavlja. Ovom prilikom muzej je odlučio izložiti ilustracije koje posjeduje 1950. godine, a to su ilustracije hrvatske slikarice Zoje Boreli. Ona inače rodila se u Zadru, ali evo 1933. izradila je ove ilustracije za jedan časopis koji je naručio od nje te ilustracije. Možete evo i malo pogledati, zaista su jako lijepe ilustracije. One su izložene, ali evo i moje pripovjedanje Šume Striborove danas će biti popraćeno ovim ilustracijama. Tako da evo imam nekako lijepu suradnju ovdje, pronalazimo priče koje idu zajedno sa eksponatima. Hvala.